U Golupcu je održan prvi majski turnir za mlađe pionirke u kategoriji od 1. do 4. razreda osnovne škole. Turnir je organizovao odbojkaški klub Dunav 17 u saradnji sa osnovnom školom Branko Radića i Sportskim savezom i opštinom Golubac. Učestvovalo je 8 ekipa i igralo se u 2 dobijena seta do 21, a pobednik je ekipa ženskog odbojkaškog kluba Busije iz Požarevca. Po ocjeni učesnika i organizatora, prvi majski turnir za mlađe pionirke protekao je u sportskom duhu i bez problema, pa organizator odbojkaški klub Dunav 17 iz ovog grada na Dunavu planira da ovaj turnir bude i tradicionalni u cilju razvoja odbojke kod školske dece. Deca družila, igrala i prosto je bilo sve kako treba. Nikakav incident. Na ovom turniru je učestvovalo 8 ekipa u po 2 grupe od po 4 ekipe. Mi, znači Dunav 17 iz Golupca, Busije iz Požarevca, 3 ekipe iz Mladog Radnika iz Požarevca, tu je Radnički 1977 iz Kragujevca, Poreč, Donji Milanovca i Smederevo Carina iz Smedereva. Mi se nadamo, a i ekipe su veoma zainteresovane, da i sledeće godine se ovako nešto organizuje, s obzirom da ovo u našem reonu nema, tako da je privukao jako veliki broj ekipa. Nadamo se sledeće godine još većem broju. A sami treneri nas mole da sledeće godine svakako ponovo to organizujemo. Odbojkaški klub Dunav 17 postoji već 3 godine, već 2 godine takmiči se u seniorskoj kategoriji, pionirskoj i u kategoriji mlađih pionirki regionalne lige. Klub ima oko 60 članova uzrasta od 6 pa do 25 godina starosti i koji treniraju 3 puta u sedmici, a u okviru kluba postoji pionirska škola odbojke koju pohađa 24 devojčica i dečaka. Dunav 17 se pretežno bavi svim uzrastima. Jako nam je drago što mi od samog prvih koraka i prvih prstiju čekića i servisa decu učimo kako se igra odbojka. Učimo im timskom duhu, učimo im pravilima i svemu. Zbog toga smo rješili da ovaj turnir za naše najmlađe koji generalno nemaju turnira na koje bi im učestvovali, nekako napravimo njima i da im se zahvalimo što su tu, što su deo našeg kluba i što treniraju sa nama i pružili nam poverenje, da i oni pokažu nama trenerima, svojim saigračima, ali i njihovim roditeljima i njihovom gradu Golupcu šta znaju i kako znaju. U okviru kluba postoji škola odbojke, to je za decu od 1. do 4. razreda. Oni se ne takmiče ni u jednoj regionalnoj ligi, odnosno nijednu ligu ne pokrivaju, nego jednostavno ovakve turnire koje mi pronađemo ili omogućimo. U toj školi otprilike ima oko 23-24 deteta, s tim što su pretežno to uglavnom devojčice koje se i takmiče. Imamo i dečaka, međutim manjeg broja, a njih je jedno četvorica, petorica. Pobednik ovogodišnjeg prvog majskog turniru u odbojci za mlađe pionirke u konkurenciji od 1. do 4. razreda osnovne škole je ekipa ženskog odbojkaškog kluba Busije iz Požarevca, koja je u finalu sa rezultatom 2:0 u setovima pobedila ekipu domaćina odbojkaškog kluba Dunav 17 iz Golupca. Organizacija na zavidnom nivou, svaka čast domaćinu, ekipe su bile ujednačene. Ajde da kažemo, mi smo bili najsprečniji, možda i najspremniji ovog trenutka i zato smo osvojili prvo mesto. I ne takmičimo se zvanično nigde, ali igramo ovakve turnire mnogo, baš mnogo igramo. Imamo oko 40-ak deteta, od toga imamo od 1. do 7. razreda decu i imamo negde oko 20-ak devojčica, 20-ak dečaka. I to svi treniraju u istoj sali, u istom trenutku, na 3 mreže, tako da je što se tiče toga zadovoljni smo uslovima. Pobedniku turnira ekipi ženskog odbojkaškog kluba Busije iz Požarevca i drugoplasiranoj ekipi domaćina odbojkaškog kluba Dunav 17 iz Golupca, pored medalja, pripali su i pehari. Proglašeni su i najbolji igrač, zatim server, smečer i primač turnira, kojima je organizator podijelio i vredne nagrade.